Assalamu alaikum, moje ime je Amir Imširović i ja sam izabran od 2021. godine u novembru za predsjednika Međusa Bosanski Novi. Kada govorimo o Međusu islamske zajednice, o Međusu manje bija entitetu u Srpskoj i Bosanskoj Novi, koliko postoji dugo, kakav je njegov rad od poslije rata, koliko imate informacija, koliko je tu džemata, koliko je imama aktivnih, evo da vam kažem ukratko neke aktivnosti, pa evo da se na kraju dotaknemo samo mjeseca Ramazana. Pa po mojim informacijama, nakon rata je Međus islamske zajednice kancelariju svoju imao u Sanskom mostu. Da bi onda kasnije, ja mislim 2000. godine, formirala se ovdje kancelarija Međusa islamske zajednice Bosanski Novi i da je od tada bila aktivna u krugu gradske džamije. Od prošle godine, od oktobra 2023. godine, smo preselili u ove nove prostorije gdje smo s pomoć prijatelja osposobili naše prostorije. Po prvi put smo za naša dva koordinizma osposobili prostorije gdje oni mogu da djeluju. Na nivou našeg međusa imamo 11 džemata, 12 džamija i imamo 7 aktivnih imama. Koliki broj ljudi otprilike živi na ovom međusu Bošnjaka? Ako imate te neke informacije. Druga stvar, zanima nas rad mekteba u ovim aktivnim džematima i kako u današnjem ovom teškom vremenu dolazite do ljudi i do imama koji obavljaju svakako. Pa mi imamo neku evidenciju da imamo oko 1800 uplata članarine prošle godine. To je, kad se uzme u obzir, to je možda da imamo neki 3000 aktivno ovdje da živi Bošnjaka na nivou međusa. Što se tiče ovih mekteba, tu imamo, u svakom džematu je to, ovisno o veličini džemata, koliko djece ima, najviše djece imamo trenutno 30, jer je upisano u Blaga Japri kod imama Emira Efendije Nuhića. Mi pokušavamo, evo, pošto Međus nema izvor svojih financija, tu najviše nam pomaže Rijaset i muftijstvo svake godine i mi pokušavamo tu koliko god možemo da pomognemo našim imamima u ostvarenju njihovih nekih aktivnosti, s tim da veliku ulogu igraju i naše džematlije koji žive van BiH, koji su prepoznali naš rad i aktivnosti i onda oni sa svojim idejama i novčanim sredstvima nama pomognu da ostvarimo naše ciljeve. Dijaspora, tako je. Tako je. Koje su aktivnosti, čime se bave mladi bosanskom pri Međusu islamske zajednice? Pa, pri Međusu imamo, ispred mreže mladih imamo Tarika Burzića. Te aktivnosti se ogledaju u tome, ako je, na primjer, 8. mart, da oni dijele ruže u gradu. Sad smo po prvi put imali ramazanski vozić u našem gradu, gdje smo kroz centar prošetali i ovdje ispred Međusa podijelili učesnicima paketiće simbolične. Aktivnosti u tome je da održavamo, na primjer, obilježavamo dan nezavisnosti, dan državnosti, da imamo večer Kur'ana, po prvi put, eto, nakon rata da smo to održali i kroz razne humanitarni rad. Aktivnosti. Da. Što se tiče predavanja nekih mevluda i ostalih stvari, da li to učestvuje mreža mladih ili to prepušteno samim mladima? Znači, imali smo održavanje dana nezavisnosti, dana državnosti. Mi to nemamo sad neke svoje prostorije gdje možemo da održavamo, ali iznajmimo prostor ovdje od opštine i onda se skupimo u većem broju. Tu su učesnici naša djeca iz Mekteba. Pozovemo, zadnji put smo imali taj slučaj da smo pozvali Bekira Alića koji je bio predsjednik prije mene davno nekada, koji je sada na fakultetu i koji nam drži jedno predavanje o, na primjer, danu državnosti.